Peti po redu forum koncipiran je u nekoliko celina. Održan je pod nazivom Muzika sfera, te su neki od dobitnika priznanja upravo ukazali na svoj doprinos iz oblasti muzike. Već tradicionalno okuplja studente ne samo iz Srbije, nego iz inostranstva. Također nam je jubilarna, zato što je ovo peti po redu Tesla Global Forum, tako da smo se i ove godine potrudili da dovedemo oko 100 najboljih studenta iz svih krajeva, znači Republike Srpske, Srbije, naravno Crne Gore, Rumunije, iz inostranstva, tako da smo ugostili u našem Tesla Cyber Campu oko 100 studenta i proteklih 3 dana su oni tamo imali veoma interesantna predavanja sa našim najeminentnijim predavačima. Dobitnici priznanja su Mlađan Cicović, direktor predstavništva Republike Srpske, zatim Divna Ljubojević, interpretatorka stare srpske i vizantijske duhovne muzike, muzičar Mano Divna, zatim prizvenski i bogoslovenski hor sa Kosova i Metohije, kao i glumac Nikola Rakočević. Ovogodišnja tema festivala je muzika sfera. Dakle, prvenstveno nam je bio kriterijum muzika koja prožima kako Teslin rad, tako i celokupan život. Znači, kvalitetna muzika koju bi trebalo i naši mladi ljudi što više da implementiraju u svoj neki duhovni život. Pa s tim u vezi su izabrani dobitnici Divna Ljubojević, naravno hor Prizrenske bogoslovije i naravno gost iz Amerike Mano Divina. Kako je dodala Ivana Radovanov, odlučujući kriterijum za odabir dobitnika ovih prestižnih priznanja jeste njihov doprinos u sferi kulture i obrazovanja u Srbiji.